Sportski spektakl u Jagodini 20. augusta od 18 časova. U veličanstvenom ambijentu izletišta Potok vidjet ćete dva profesionalna meča u boksu i četiri kickboks meča. Aleksandar Konovalov je u kickboksu osvojio sve što se osvojiti može. A sada ćemo ga gledati u profesionalnom boksu. Njegov protivnik dolazi iz Češke, a on je Vojtech Majer. Naš Veljko Ražnatović 12. put izlazi u profi ring. Njegov protivnik u kruzer kategoriji dolazi iz Venecuele. Izazivač VBA svetskog pojasa 2009. Dvostruki je prvak sveta u super srednjoj kategoriji i njegovo ime je Gusmur Perdomo. Ovim mečevima prethodit će četiri kickboks meča u kojima će učestvovati takmičari Palmini Tigrova, a njihovi protivnici su iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Subota, 20. august, 18 časova. Izletište Potok, Jagodina. Veče profesionalnog boksa i kickboksa. Ulaz slobodan.